Javno otvaranje ponuda za kupovinu ovdašnje giganta Vojna Popovića održano u ponedjeljak, a u Agenciji za privatizaciju nisu otkrili koliko novca je ovaj konzorcijum ponudio za kupovinu istok. Ponuda ovo konzorcijuma manja je od polovine procijenjene vrijednosti kompanije Vojn Popović, odnosno manja je od 222 miliona dinara, pa će konačnu odluku o prihvatanju ponude dati odbor poverilaca preduzeća, rečeno je u Agenciji. Konačna odluka biće poznata sutra, a vrijednost novine svih pet dijelova, Vojn Popović, procijenjena je na preko 445 miliona dinara. Vlasnici kompanije Men Petrol su Murac i Neđa Dragolovčanin, koji imaju po 50% udjela u vlasništvo ovog društva sa ograničenom odgovornošću. Prema podacima Agencije za privredne registre, Men Petrol zapošljava 17 radnika, a tokom 2013. godine ostvario je profit od nešto više od 6 miliona dinara. Inače, Neđa Dragolovčanin je predsjednik upravnog odbora futbolskog kluba Novi Pazar i njegov najveći financijer. Posjećamo da se pet dijelova Vojina Popovića već nekoliko godina bezuspješno nudi na prodaju. Nakon propale prodaje ove kompanije tokom novembra prošle godine, predsjednik sindikata ovog preduzeća Mesut Hasanović rekao je da je zainteresovanih kupaca bilo, ali da su u prodaju sabotirali političari i tajkuni kako bi Vojn Popović bio prodat u bescenje. Preduzeće Vojn Popović je od 2005. godine u stečaju za koji su radnici tvrdili da je montiran zbog zbog duga od samo 100.000 evra.